Simboličnim činom paljenja vječnog plamena na spomen parku Vraca obilježen je Dan pobjede nad fašizmom i Dan Evrope. Nakon 27 godina vječni plamen je zapalio istaknuti BH političar, nekadašnji predsjednik predsjedništva bivše Socijalističke federativne republike Jugoslavije i učesnik NOB-a Rajf Dizdarević. Fašizam je u Drugom svjetskom ratu pobjeđen, ali nije iskorijenjen. Mi smo u euforiji pobjednika, naravno mislili da je uništen, međutim vrijeme je pokazalo da nije. Više stotina ljudi učestvovalo je na trećem maršu antifašista. Učesnici marša su pjevali pjesme, igrali kozaračko kolo, skandirali Titovo ime, isticali antifašističke stavove i parole. Nažalost, još uvijek je fašizam vlada i u Evropi, u svijetu, tako se mora reći, fašizam vlada još uvijek. Povodom obilježavanja Dana pobjede nad fašizmom na spomen obilježi u ubijenoj djeci Sarajeva, mnogobrojne delegacije i udruženja su položili cvijeće i odali počast 1601 djetetu koje je nevino ubijeno tokom rata u Bosni i Hercegovini. On jeste tada pobjeđen vojno, međutim, fašizam uvijek je tu oko nas, ne miruje i uvijek čeka priliku da uradi ponovo ono što oni čini evo vijekovima. Nacistička Njemačka je 9. maja 1945. potpisala kapitulaciju, zbog čega se današnji dan slavi kao Dan pobjede nad fašizmom. Osim toga, 9. maja 1950. je Robert Schuman predstavio prijedlog stvaranja nove Evrope.